Posle završenog upisa na fakultetima, koji počinje naredne nedelje i traje do 14. jula, bit će objavljene konačne rang liste po studijskim programima, najkasnije do 20. jula ove godine do 12 sati. U međuvremenu mi ćemo odraditi i prvi produženi upisni rok, eventualno za one kandidate koji su položili prijemni ispit na nekom od državnih fakulteta, ali nisu uspeli da se upišu na njemu, a žele da studiraju ekonomiju. Fakulteti dostavljaju univerzitetu izveštaj o broju upisanih studenata po studijskim programima i broju slobodnih mesta za drugi upisni rok, kao i izveštaj o broju upisanih studenata u okviru sprovođenja afirmativnih mera. Mi imamo isti broj otprilike ljudi kao prošle godine ili zainteresovanih kandidata kao prošle godine, toliko je i ove, plus minus oscilacije, znači vrlo male, ali je to onaj broj ljudi koji je zaista zainteresovan za studije ekonomije, za one koji su svesni da na ekonomskom fakultetu, osim što će steći zvanje, steći će i određeno znanje koje će im biti neophodno za uključivanje u realne poslovne aktivnosti. Drugi konkursni rok visokoškolske ustanove oglasit će najkasnije do 31. jula ove godine, a trajaće od 31. avgusta do 15. septembra. Prijavljivanje kandidata biće obavljeno 31. avgusta i 1. i 2. septembra. Polaganje prijemnih ispita je od 4. do 6. septembra prema rasporedu koji objavi visokoškolska ustanova. Upis kandidata traje do 15. septembra ove godine.